Grad Subotica planira da iz budžeta izdvoji 10 miliona dinara za nastavak rekonstrukcije ambulante Doma zdravlja u Bajmoku. Tri ulice u Kertvarošu u narednih 45 radnih dana dobit će kanalizaciju, vrednost radova 6 miliona dinara. U mesnoj zajednici Dudova šuma postavljena zelena ostrva za odvajanje otpada. Na zgradi osnovne škole Matko Vuković svečano otkrivena ploča koja je označava kao školu bez nasilja. Dobar dan, poštovani gledaoci. Ja sam Boris Šuman, a vi pratite Infoblok U Eko televizije u 3:15. Grad Subotica planira da iz budžeta izdvoji 10 miliona dinara za nastavak rekonstrukcije ambulante Doma zdravlja u Bajmoku, a od Pokrajinskog sekretarijata za zdravstvo se očekuje da pomogne u nabavci opreme, rečeno je prilikom obilaska ove ambulante. Pored izdvajanja više sredstava za zdravstvo, gradonačelnik Saša Vučinić je istakao potrebu za podršku pripremanju projektne dokumentacije kako bi se kod domaćih i evropskih fondova konkurisalo za projekte energetske efikasnosti. Krajem 2009. godine objekat ambulante u Bajmoku je delimično renoviran, a prilikom današnjeg obilaska delegacija gradskih i pokrajinskih čelnika uverila se u neophodnost daljih radova unutar same zgrade. Za nastavak rekonstrukcije potrebno je još 10 miliona dinara. Naravno, razgovarali smo i o tome da svi ostali objekti su u, da tako kažem, zadovoljavajućem stanju, ali ako ih budemo održavali, ako ih ne budemo održavali, neće od toga biti ništa. Prema tome, naći ćemo se opet u nekoj situaciji. Zadovoljni smo sa dosadašnjom saradnjom sa lokalnom samoupravom. Velika sredstva su ipak izdvojena za investicije i za nabavku medicinske opreme i računarske opreme. Od Pokrajinskog sekretarijata za zdravstvo se očekuje da pomogne rekonstrukciju kroz nabavku opreme. Ovaj sekretarijat je u posljednje 4 godine na ovaj način u primarnu zdravstvenu zaštitu u Subotici uložio oko 200 miliona dinara. Mi smo i pomagali do sad Dom zdravlja, odnosno primarnu zdravstvenu zaštitu, otvaranjem ambulante u Malom Bajmoku, otvaranjem ambulante u mesnoj zajednici Zorka i imamo još dalje planove. Nabavljamo opremu također za službu ginekologije, za Dom zdravlja, tako da su značajna sredstva već u Subotici uložena iz sredstava Sekretarijata za zdravstvo, a to je pokrajine Vojvodine. Pored nastavka rekonstrukcije, prilikom obilaska je konstatovano da se mora pružiti i podrška usmerena na izradu projektne dokumentacije na osnovu kojih bi se mogli pisati projekti, pre svega u sferi energetske efikasnosti i konkurisati kod evropskih i domaćih fondova za sredstva potrebna za njihovu realizaciju. Videli ste ovu stolariju ovde koja svakako ne može da se podvede pod nešto što je energetski efikasno, da izradimo projekte i da već od naredne godine konkurišemo ne samo za ovaj objekat, već za većinu objekata u celom gradu, a njih nije malo, dakle 26, da konkurišemo sa projektom zamene stolarije, dakle ono što bi zaista donelo uštede samom gradu također kroz uštedu energije, jer materijalne troškove plaća grad putem svog budžeta. Pored ambulante u Bajmoku, pacijenti mogu očekivati nabavku magnetne rezonance za potrebe opšte bolnice Subotica i otvaranje nove intenzivne jedinice. Gradonačelnik Subotice Saša Vučinić i predsjednik Mađarskog nacionalnog saveta dr. Tamaš Korhec održali su radni sastanak u Subotici na kojem su razmotrili aktuelne probleme u odnostima lokalne samouprave i nacionalnog saveta. Dve strane su konstatovale da su dobri odnosi i saradnja između lokalne samouprave i nacionalnog saveta u interesu obe strane i svih građana Subotice. Sprovođenje zakona o nacionalnim savetima zahteva obostranu otvorenost i konstruktivnost u pristupu problemima.
ceneći značaj i potrebu kvalitetne i pravovremene saradnje između grada i Mađarskog nacionalnog saveta, dogovoreno je da će se sva buduća komunikacija odvijati direktno između predsjednika Mađarskog nacionalnog saveta i gradonačelnika. Strane su se također sporazumele da će grad Subotica u sljedećoj godini ispuniti svoju zakonsku obavezu i u svom budžetu planirati sredstva za rad nacionalnih saveta u skladu sa zakonom i finansijskim mogućnostima gradskog budžeta. Vučinić je izrazio spremnost da grad donese odluku o delimičnom prenosu osnivačkih prava pozorišta Deže Kostolanji na Nacionalni savet kao ustanovu kulture od posebnog značaja za Mađarsku nacionalnu zajednicu. Danas je Međunarodni dan borbe protiv korupcije. Srbija se dugo ubraja u zemlje sa izraženim nivoom korupcije. Najznačajniji rezultati u borbi protiv korupcije postignuti su 2009. i 2010. godine, kada je otkriveno 8 puta više krivičnih dela sa elementima korupcije u odnosu na 2004. godinu. Organizacija Transparentnost Srbija saopštila je ranije da je Srbija nazadovala na godišnjoj listi organizacije Transparency International i sada se nalazi na 86. mjestu. Naša zemlja se prošle godine nalazila na 78. mjestu po indeksu percepcije korupcije, a kao glavne probleme predstavnici transparentnosti naveli su nedovoljnu reformu pravosuđa, kršenje antikorupcijskih zakona, vaninstitucionalnu moć političkih stranaka koja utiče na rad javnog sektora. Anketirani Subotičani kažu da čak i bogate zemlje imaju problem sa korupcijom, pa je i logično da se sa njom bori i Subotica. Nisu imali negativne iskustva, ali smatraju da je zdravstvo najkorumpiranije. Pa ne znam, svi spominju zdravstvo, mada ja nisam imala takvih iskustava. Pravosuđe isto, ali na sreću kažem, ja nisam imala takvih iskustava, samo što sam čula, eto. Pa ovdje za sad nisam čuo, ali ja vjerujem da postoji. Jer svugdje ta korupcija vlada svugdje. Imam onako uverenje, ali niko nije tražio od mene, a i nemam šta da mu dam, penzioner sam. Pa to svakako mora da ima, sad izvinite za izreku, mora, jer ne bi to moralo, nego to je jedna ljudska narav koja je od najbogatije zemlje do najsiromašnije, svi imaju takve. Nije isključivo za nestašicu, pa onda imamo samo korupciju. Korupcija postoji kod najbogatijih, a prema tome i mi pripadamo njima. Hvala Bogu bi bilo da toga nema. U Ministarstvu unutrašnjih poslova kažu da njihova jedinica za finansijske istrage u protekle 2,5 godine je uspjela da privremenim i trajnim oduzimanjem imovine spreči izvore finansiranja kriminalaca i oduzeto je imovine u ukupnoj vrijednosti od 350 miliona evra, 60 stanova, 10 kuća, 8 miliona evra na računima, 77 miliona dinara i više od 100 vozila. U Srbiji od 2006. do 2010. godine otkriveno 17.057 krivičnih dela sa elementima korupcije, a da je 2010. godine otkriveno 3.858 takvih dela. Zaštitniku građana za sada nisu bili prijavljeni slučajevi korupcije. Mi bismo ih uputili savjetom da se obrate Agenciji za borbu protiv korupcije ili ukoliko kod ostvarenja nekih svojih prava za pristup javnim informacijama gdje se isto dešavaju pojave korupcije, da se obrate povereniku za dostupnost javnih informacijama koji je nedavno i ovih dana dobio i nagradu za njegov trud i rad u borbi protiv korupcije. Međunarodni dan borbe protiv korupcije obeležava se od 9. decembra 2004. godine, prve godišnjice potpisivanja Konvencije Ujedinjenih nacija. Međunarodni dan borbe protiv korupcije obeležava se na današnji dan, pošto su godinu dana ranije Ujedinjene nacije usvojile Konvenciju protiv korupcije, čiji su ciljevi unapređenje i jačanje mera za efikasnije i uspešnije sprečavanje i borbu protiv korupcije. Srbija je konvenciju ratifikovala 2005. godine u Skupštini tadašnje Srbije i Crne Gore. Direktor Nacionalne službe za zapošljavanje Dejan Jovanović izjavio je agenciji Beta da ne očekuje u narednom periodu veliki rast nezaposlenosti, već stagnaciju.
Važno je da smo u ovoj godini uz pomoć aktivnih mera zapošljavanja uspjeli da pomognemo zapošljavanje oko 50.000 ljudi u Srbiji i ne očekujemo u narednom periodu veliki rast nezaposlenosti. Očekujem stagnaciju, kazao je Jovanović. U ovoj godini je sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje u Srbiji dobilo oko 170.000 ljudi posao, a prema Jovanovićevim rečima procena je da je to trećina ukupnog broja ljudi koji su u ovoj godini pronašli zaposlenje. Dugoročna prognoza koju su radili eksperti Evropske unije je da će do 2016. godine doći do smanjenja formalne stope nezaposlenosti, koja trenutno iznosi 22,16%, a u narednom periodu se treba truditi da se prevaziđe talas krize koji je zahvatio Evropsku uniju, kazao je Jovanović. On je dodao da se nakon toga očekuje pojačano privlačenje stranih investitora, kao u Nišu, gde Jura i Benetton zapošljavaju veliki broj ljudi, što će uticati na popravljanje lokalnih tržišta rada. Vlada Srbije usvojila je predlog izmena zakona o poreskom postupku i poreskoj administraciji, kojim je predviđeno da istovremeno sa isplatom zarada zaposlenima poslodavci uplaćuju i poreze i doprinose, saopštio je šef vladine kancelarije za saradnju sa medijima Milivoje Mihajlović. Tim izmenama će, kako je na konferenciji za novinare rekao Mihajlović, biti pojednostavljena procedura za reprogram poreskih obaveza. Predloženim izmenama zakona o poreskom postupku i poreskoj administraciji, poreska uprava će imati mogućnost da objavi spisak najvećih dužnika. Do sada je objava podataka o poreskim obveznicima bila službena tajna. Procene su da preduzeća i građani po osnovu poreza i doprinosa duguju državi više od 700 milijardi dinara, a da je od toga polovina dug 100 najvećih dužnika. Među najvećim dužnicima su, kako tvrde u poreskoj upravi, poznati biznismeni i estradne ličnosti, političari i sportisti, ali i javna i komunalna preduzeća. Poreska uprava je sredinom jula podnela inicijativu za izmene zakona o poreskom postupku i administraciji, kako bi se mogla objaviti imena poreskih dužnika na svom sajtu i u medijima. Ulice Gutenbergova, heroja Pinkija i Zoltana Gudelja u mesnoj zajednici Kertvaroš u narednih 45 radnih dana dobit će kanalizaciju. 600 metara sekundarne kanalizacione mreže u vrednosti od oko 6 miliona dinara, koje je jednim delom finansiralo javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija, počelo je sa postavljanjem u zemlju. Posao za izvođača radova putem tendera dobio je stalni partner Subotičkog vodovoda, Potiski vodovodi iz Horgoša. Da bi se stvorili uslovi za izgradnju sekundarne kanalizacione mreže na ovom delu, bilo je pre svega potrebno izgraditi uređaj za prečišćavanje otpadnih voda, ali i nastaviti izgradnju kolektora 7, što je urađeno ove godine. Mi smo sada u prilici da započnemo sa radovima na ovoj sekundarnoj mreži u tri ulice. To su Gutenbergova, zatim ulica Heroja Pinkija i Zoltana Gudelja. Izgradnja sekundarne kanalizacione mreže po ugovoru bi trebalo da bude završena za 45 radnih dana, što znači da će ovaj deo Kertvaroša uskoro imati rešen problem koji se tiče otpadnih voda. Istina da ono što uradi vodovod, što uradi toplana, što uradi Subotica gas, sve je to pod zemljom i to se ne vidi, ali želim da istaknem da smo u toku prethodnih godina, u toku ove godine, a naročito sledeće godine će biti mnogo toga urađeno, iako možda neće biti toliko vidljivo. Vodovod se prema rečima gradskih vlasti domaćinski ponašao i uspeo da sam obezbedi deo sredstava za obavljanje ovih radova. Ipak, zbog nezavršenih radova na kolektoru 2 i 7, kapaciteti izgradnje sekundarne kanalizacione mreže su ograničeni, ali se za sledeću godinu najavljuju dalji radovi na oba kolektora. Visoka tehnička škola iz Subotice i Visoka tehnička škola iz Mađarske učestvuju u IPA prekograničnom programu koji ima za cilj otvaranje studijskog programa mehatronike u ovim školama. Mehatronika podrazumeva interdisciplinarnu oblast koja pokriva saznanja i discipline iz mašinstva, elektronike i informatike i koja je u moderno doba sve više među nama. Ovo je prva regionalna konferencija ovog tipa i sufinansirana je od strane Evropske unije. Pridruženi partner je Pokrajinski sekretarijat za obrazovanje, upravu i nacionalne zajednice.
Saradnja je predviđena, znači saradnja koja je započeta u ovom projektu će se verovatno preneti i kasnije nakon završetka projekta. To je naravno za očekivati je da će laboratorije mehatroničke biti povezane i da će studenti verovatno imati određenu vrstu razmena programu i da će profesori i kolege imati želju da zajednički objavljuju radove u budućnosti. U mesnoj zajednici Dudova šuma kod vrtića Mandarina postavljena su zelena ostrva za odvajanje otpada. U planu je da dve okolne zgrade zajedno sa obdaništem sakupljaju i odvajaju papir, staklo, PET ambalažu, sitni elektronski otpad i metal. Projekat nosi naziv ka zajednicama koje recikliraju u Osječko-Baranjskoj županiji i Severno-Bačkom okrugu i finansira ga Evropska unija preko programa prekogranične saradnje Hrvatska-Srbija, a podržano mi od strane grada Subotica i Fonda za zaštitu životne sredine Republike Srbije. Nosioci projekta su udruženje Centar za ekologiju i održivi razvoj CEKOR iz Subotice i Zelena akcija iz Zagreba u partnerstvu sa Zelenim Osijekom. U okviru projekta postavljena je posebno dizajnirana nadstrešnica za smeštaj posuda za selektivno razdvajanje otpada, papira, plastike, stakla, metala i sitnog elektronskog otpada. Eko tačke su sačinjene od metalne konstrukcije tipa mobilne nadstrešnice, površine 4 x 3,5 metara sa vratima na zaključavanje unutar kojih će se nalaziti raznobojni kontejneri i posude za selektivno razdvajanje otpada. Nadamo se da će oni da uvedu i malo reda, baš oko tih mesta gde su inače bili posebni kontejneri. U neku ruku vlasništvo stanara zgrada i ti isti vlasnici, odnosno ti stanari se sami brinu za takve objekte u zemljama Evrope. Zbog čega? Prvenstveno zbog toga što ukoliko se oni dobro ponašaju, njihova će cijena otpada biti manja. U projektu učestvuje grad zajedno sa čistoćom koje će prazniti posude iz eko tačke. Kada se projekat završi, posude će da pređu u vlasništvo lokalne samouprave. Postavljeno je ukupno 5 zelenih ostrva u koje će građani moći da odlažu svoj sortirani komunalni otpad. Grad će imati svakako efekta kako u ovim objektima, tako i u edukaciji koju će ova nevladina organizacija da organizuje preko okruglih stolova, seminara i različitih drugih vrsta edukacije. Ovo je početak da kažemo da je ovih 5 nekih lokacija seme koje treba da se širi gradom. Znači za primarnu selekciju u kolektivnom stanovanju je ovo, a u privatnom ili individualnom ćemo započeti od proleća putem najlon vreća i posebnih kanti. Udruženje Centar za ekologiju i održivi razvoj zajedno sa partnerima iz Hrvatske sprovodi projekat pod nazivom ka zajednicama koje recikliraju u Osječko-Baranjskoj županiji i Severno-Bačkom okrugu, finansiran od strane Evropske unije u sklopu programa prekogranične saradnje IPA Hrvatska-Srbija 2007-2013. Godina. Zelena ostrva će biti postavljena na radijalcu i na prozivci. Prekoračenje brzine i upotreba mobilnog telefona tokom vožnje najčešći su prekršaji vozača u Srbiji, a svega 5% onih koje je zaustavila saobraćajna policija nisu počinili nikakav prekršaj. Istraživanje o poštovanju zakona o saobraćaju u kojem je učestvovalo 11.817 osoba urađeno je sredinom novembra, a utvrđeno je da je skoro 2/3 vozača u prethodnih godinu dana počinilo bar neki saobraćajni prekršaj. Po rezultatima istraživanja, 90% vozača je izjavilo da u posljednjih godinu dana nisu vozili automobil sa više alkohola u krvi od dozvoljenog. Njih 6% učinilo je to od jednom do 3 puta, a 4% vozača činilo je to više od 4 puta. Prosečan iznos kazne plaćen u posljednjih godinu dana iznosi 5.000 dinara i njega je platilo oko 65% anketiranih, a sljedeća najčešća kazna je od 3.000 do 5.000 dinara koju je platilo 45% anketiranih, dok je oko 11% njih platilo kaznu veću od 10.000 dinara. Vozači se, da bi izbjegli plaćanje kazne, najčešće, njih oko 44%, žale saobraćajcima na svoju lošu materijalnu situaciju. Kažu da negde žure, oko 33%, ili se žale na svoje lične probleme, 21% slučajeva. Istraživanje po kome žene ređe od muškaraca prave saobraćajne prekršaje uradio je sajt Polovni automobili.
Osnovna škola Matko Vuković pre dve godine počela je da realizuje projekat Škola bez nasilja pod pokroviteljstvom UNICEF-a. Glavni cilj programa Škola bez nasilja jeste stvaranje bezbedne i podsticajne sredine za učenje, rad i razvoj. U okviru ovog programa nasilje je definisano kao svaki oblik ponašanja koji ima za cilj namjerno nanošenje psihičkog ili fizičkog bola drugom. Obuke su prošla deca, roditelji i nastavnici. Učenice škole Matko Vuković kažu da ima vršnjačkog nasilja, najčešće fizičko kao i vređanje i ruganje. U našoj školi ga je bilo naravno kao i u svakoj drugoj školi, ali je smanjeno i naši nastavnici, psiholog, pedagog se trude da rešimo to sad su u koritu i tako po mere su neke poduzete i pokušavamo da ga smanjimo na minimum. Znači, u našoj školi je bilo, ima i fizičkog i psihičkog nasilja, to jest verbalnog, znači učenik dešava se da dođe i do tuče i vređanja, ali znači u posljednje vrijeme od kad su poduzete mere škole bez nasilja, znači to je vrlo je smanjeno i suzbijeno je nasilje. Pa kod nas u školi ima dosta vređanja i to su obično vređanje porodice i ostale stvari. Nekad se dešavalo i pretnja ovim drugim stvarima. Svečano je otkrivena ploča na zgradi škole koja je karakteriše kao školu bez nasilja. Direktorka škole kaže da nasilja ima, ali mnogo manje nego ranijih godina. Učenici su pripremili skeč u kome su prisutni trebali da prepoznaju ko su žrtve, a ko nasilnici. Dve godine. Od 2009. godine smo u projektu Škola bez nasilja. Doveli smo je do kraja, veoma uspešno. Sertifikat smo dobili i upravo okačili na školu. To je sada početak onoga što smo stekli za ove dve godine. Kompletna obuka kolektiva, učenika i roditelja i nadam se da će nam to pomoći u jednoj preventivnoj i uspešnoj zaštiti dece od nasilja u školi. Nasilje u školama se smanjilo za 14%, verbalno za 21%, a fizičko za 32%. Stručnjaci kažu da je jedan od načina prevencije nasilja dobra i kvalitetno organizovana nastava na časovima, ali i da decu treba motivisati da se bave vannastavnim aktivnostima. Retrospektivni koncert povodom 50 godina od osnivanja festivala Omladina u Subotici biće održan sutra u Subotičkoj hali sportova sa početkom u 20 časova. Ulazi za publiku u hali će biti otvoreni u subotu od 19 časova. Sutra će uz prisustvo organizatora i izvođača kao i predsjednika Skupštine grada Slavka Paraća ispred Baš kuće biti otkriven spomenik osnivačima Omladine Aleksandru Jančikinu i Josipu Kovaču. Vreme je za sportska dešavanja. Sutrašnjim utakmicama 15. kola Jelen Super Lige završava se jesenji deo prvenstva nacionalnog šampionata u fudbalu. Fudbaleri Spartak Zlatibor vode gostuju u čačkoj ekipi Borca. Subotičani mogu da budu zadovoljni ovim delom prvenstva, jer su i pored loših partija tokom sezone uspeli da ostanu u gornjem delu tabele i na samo 5 bodova od treće plasirane ekipe i mesta koje vodi u Evropu. Odbojkašice Spartaka završili su prvi deo sezone u Superligi bez poraza. U prvom kolu drugog dela takmičenja sutra do 20 časova Subotičanke gostuju u Beogradu ekipi Vizure. U prvom delu devojke Spartaka slavile su na domaćem terenu sa 3-2. Posle ove utakmice odbojkašice Spartaka odigraće još dve utakmice nakon čega sledi zimska pauza. Odbojkaše Spartaka u nastavku prve lige, tačnije u 10. kolu, sutra očekuje gostovanje u Smederevu protiv istoimene ekipe. Dva kola pre kraja jesenjih dela prvenstva izabranici Goran Iliće nalazi se na prvom mestu sa skorom od 7 pobjeda i 2 poraza. Rukometaše Spartak ovog puta za dane vikenda igraju pretposlednje kolo prvog dela prve lige za rukometaše. Subotičani na domaćem terenu dočekuju šestoplasiranu ekipu Železničara iz Inđije. Normalno poštujemo svakog protivnika koji dolazi, ne kažemo da će biti ni lako ni ništa, ali ne opterećujemo se mnogo. Imamo neki svoj rad i sad sa novim trenerom. Znači svoj neki rad koji gledamo da prenesemo na teren i da, što kažu, već upišemo tu pobedu i na drugoj utakmici koju gostujemo u Mokrinu da odradimo ovaj prvi deo polusezone, da uspešno završimo to sa svim pobedama.
Košarkaše Spartaka u nastavku prve B lige očekuje teško gostovanje u Zemunu protiv prvoplasirane ekipe Mladost. Ukoliko Subotičani uspeju da triumfuju, priključit će se vodećim ekipama i mestu koje vodi u rang više. Svakako je jedno od težih gostovanja, pošto je to prvoplasirana ekipa na tabeli. Ekipa koja ima dobar sklop mladih i sa 2-3 iskusna igrača. Kući igraju jako dobro, vrlo su agresivni, igraju konstantno svih 40 minuta. Mi ćemo probati da im se suprotstavimo isto tako agresivnom igrom i nadam se pobedi. Prvog dana vikenda promenljivo vreme. Evo detalja. Kako meteorolozi najavljuju, sutra nas očekuje oblačno vreme, povremeno sa slabom kišom. Duvaće slab jugozapadni vetar. Minimalna temperatura 4, a maksimalna dnevna 10 stepeni Celzijusovih. Bioprognoza će biti povoljnija za hronične bolesnike, ali im se ipak preporučuje adekvatno odevanje u skladu sa vremenskim prilikama. Od meteoropatskih reakcija se očekuje glavobolja. Naravno, svima u saobraćaju se savjetuje oprez. Još jednom gledamo najvažnije vesti. Grad Subotica planira da iz budžeta izdvoji 10 miliona dinara za nastavak rekonstrukcije ambulante Doma zdravlja u Bajmoku. Tri ulice u Kertvarošu u narednih 45 radnih dana dobit će kanalizaciju, vrednost radova 6 miliona dinara. U mesnoj zajednici Dudova šuma postavljena zelena ostrva za odvajanje otpada. Na zgradi osnovne škole Matko Vuković svečano otkrivena ploča koja je označava kao školu bez nasilja. Bilo bi to sve u ovom izdanju Infobloka U Eko Televizija. Sve vesti možete pročitati na našem sajtu ueko.rs, gde također možete pogledati video priloge i komentarisati aktuelna dešavanja. Hvala na pažnji i prijatno popodne.